Predstavnici Prištine Hašim Tači i Ramuš Haradina intenzivno se konsultuju sa državnim vrhom Albanije, premijerom Edi Ramom i predsjednikom Iljirom Metom u susret predstojećem samitu u Parizu najavljenom za 1. jul. Predsjednik privremenih prištinskih institucija Hašim Tači razgovarao je sa premijerom Albanije o pripremama Prištine za samit u Parizu. Kao i uvek, zadovoljstvo mi je da se sastanem sa premijerom Edijem Ramom. Razgovarali smo o političkoj aktivnosti na Kosovu, Albaniji i regionu, kao i o pripremama Kosova za samit u Parizu, napisao je Tači na svom Facebook profilu. Tači nije naveo gde se i kada sastao sa Ramom. Predsjednik Meta i premijer privremenih prištinskih institucija Haradinaj saopštili su da su večerali sinoć u albanskoj luci Drač i tom prilikom razgovarali i o odnosima Beograda i Prištine i graničnom pitanju Srbije i takozvano Kosova, preneo je albanski portal Šćiptari. Meta je na svom Facebook profilu uz fotografije sa sastanka bez mnogo detalja o razgovoru objavio da ima posebno zadovoljstvo ponovo podeliti mišljenje sa premijerom Ramušem Haradinajem u Draču o zajedničkim izazovima koji jačaju odnose između dve zemlje i zajedničku evropsku perspektivu. Haradina je na istoj društvenoj mreži napisao da su Meta i on imali jedinstvene stavove o temama značajnim za Kosovo i Albaniju. Sastanak početkom jula u Parizu dogovoren je na nedavno održanom Berlinskom samitu koji su inicirali nemačka kancelarka i francuski predsjednik Angela Merkel i Manuel Macron u istom formatu. U slobodnom tumačenju Prištine to će biti prilika za nastavak dijaloga sa Beogradom. Stav Beograda je nepromenjen i posle berlinskog dijaloga može biti nastavljen samo ako Priština ukine 100% nametnute takse na proizvode iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine uvedene 21. novembra prošle godine.